اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajmin. Hvala i zahvala Allahu Đelešanu pripada gospodaru svih svjetova. Učimo salavat i salame na Muhammed alihi salam, na njegovu porodicu, časnu ashabe, njegove vjerne i sve vjernike. Danas je 11. Rebiul Evel, a inače po islamskom računanju vremena već je nakon akšam namaza nastupio 12. Rebiul Evel, dan kad se rodio najbolji Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, od oca Abdullaha, od majke Amine, od plemena Kurejš, paraunuk Ibrahima alejhi salatu ve selam i njegova sina Ismaila 570. godine u Mekki. Imao je sedmoro dece. Rodio se u mjesecu Rebiul Evel. Interesantno je to što za događaj njegovog rođenja vezani su nekoliko stvari, nekoliko događaja. U jednom vjerodostojnom hadisu Muhammed Al-Islam govori, kaže, ja sam iskrena dova Ibrahima Al-Islam, ja sam radostna vijest Isa pejgambera i moja majka kad me rađala, iz nje je izlazila velika svjetlost. Ibrahim alejhi selam je poslanik koji je živio u Mekki, gradio Kabu, i on je činio nekoliko dova. Prvo činio je da kaže, rekao je, Rabbena takabel mina, gospodaru primi ovo od nas, od njega i njegova sina Ismaila koji su gradili Kabu. Pa je Ibrahim alejhiselam govorio, gospodaru, daj da srca ljudska žude za ovom Kabom. I to mu je Allah dragi ispunio. I onda je Ibrahim alejhiselam molio Allah uzvišeni, dadni da od ovoga naroda, od ovoga mjesta ovdje bude poslanik koji će ih pozivati. I to mu je Allah dželešanu ispunio, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme potomak od njegovog sina Ismaila koji je također bio poslanik alejhiselam. Kad je Božji poslanik rekao, ja sam radosna vijest Isa alejhiselatu vesselam, kao i raniji poslanici, je opisivao Allahova poslanika i rekao je da će njegovo ime da bude Ahmed. Jedno od imena Muhammed alejhiselatu vesselam jeste u Kur'anu Ahmed, Taha, Jasin, Muzemil, Mudathir i još sto i nekoliko naziva sa kojima ga Allah dželešanu u Kur'anu nazvao, negdje oko 104. I kako stoji u vjerodostojnom hadisu, Amina kad ga je rađala, iz nje je izlazilo svjetlo koje je obasijalo dvorce Šama. Još neki događaji su se desili, dakle, jednog vladara, nepokornog Allahu Đelešanu, dvorci su se srušili u tome danu, jezero Save u Iraku im je presušilo i poklonicima vatre ljudi koji su vjerovali u sunce i palili vatru, imali su tu neku vječitu vatru u kojoj su stalno dolijevali nekakvo ulje, nekakvu smesu drva i zvali je vječitom vatrom. Dakle, toga dana kad se Božji poslanik alejhiselam rodio i ta im se vječita vatra ugasila, u stvari, taj dan je Allah Đelešanuhu obilježio kao jednim velikim znakom i događajem da se rodio najbolji. Večerasna naša tema je interesantna, a ona glasi kako nas poslanik alejhiselam poziva, odnosno to je Allahova Đelešanuhu metodologija kako Allah Đelešanuhu poučava Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme da on nas poziva, da poziva cijelo čovječanstvo u islam. Dakle, koji su to kuranski ajeti kao metodologija sa kojim je Allah Đelešanuhu pozivao Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, pa da mi vidimo koja je to metodologija da mi nju slijedimo. Prvo, u suri El-Gašije, u 21. ajetu uzvišeni kaže وَذَكِرْ إِنَمَا أَنْتَ مُذَكِرْ.
Kaže, pozivaj, ti si doista onaj koji poziva, ili poučavaj, ti si onaj koji ih uči. Muhammed alejhisselam je često govorio, ja sam poslat kao učitelj. Jedne prilike je u džamiju ušao i video jednu grupu ashaba govore o nauci, jedna grupa ashaba govori o islamu, o pobožnosti. Poslanik alejhisselam je prišao i seo kod one grupe ashaba koji su govorili o nauci i rekao je naglas da ga čuju, kaže, ja sam, kaže, poslat kao učitelj i moje da poučavam. Dakle, to nikako ne znači da Boži poslanik nije hteo da govori o islamu, nego ga islam tera da govori o nauci. Islam ga poziva da govori o nauci najprvo. Dakle, prva stvar, prvi metod jeste da je Muhammed s.a.v. poslat kao učitelj. O ovome ajetu veliki učenjak modernog doba 20. vijeka Sejd Kutub kaže, ovo je prva tvoja dužnost, komentarišući ovaj ajet svome tefsiru fi dilalil Kur'an, kaže, ovo je tvoja prva dužnost, to je tvoja uloga u ovome zadatku, ti nemaš ništa drugo osim sa ovim što si zadužen, ti si dužan da poučava, sposoban si i za to si zadužen. Dakle, osposobljeno da Allaha Đelešanu kao poslanik. Druga stvar jeste da je u stvari Muhammed s.a.v. nama dat kao milost. Zašto? Zato što je poslanik s.a.v. često govorio enel hatem, ja sam zadnji poslanik, i da je jedne prilike bio pitan koliko ima poslanika, rekao oko 120.000, u drugom hadisu 124.000, od njih je Allah Đelešanu 25 najboljih spomenuo u Kur'anu, 25 najboljih 5, a od najboljih 5 Muhammed s.a.v. je kao najbolji i zadnji. O tome govori sura Ali Imran 164. ajde, uzvišeni Allah kaže, Bismillahirrahmanirrahim, لَقَدْ مَنَ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Ovdje se kriju nekoliko metoda. Prvo, u prijevodu ovaj ajet znači Allah Đelešanuhu je svojom milošću vjernike obasuo. Kad im je jednog njihovog između njih kao poslanika poslao da im riječi njegove kazuje, da ih očisti, da ih knjizi nauči i mudrosti nauči, jer su prije toga bili u očitoj zabudi. Ovdje se krije još nekoliko metoda, odnosno još 5 metoda. Prva metoda jeste لَقَدْ مَنَ اللَّهَ ti, on je poklonjena milost. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve selleme nama je poklonjena milost. Šta to znači? To znači da će Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, kako stoji u hadisima, prvi zakucati na dženetska vrata. Od svih poslanika, Muhammed je zadnji, ali kao najbolji od svih poslanika će prvi zakucati na dženevska vrata. Šta to dalje po nama znači? Da ćemo ga mi slijediti, da ćemo mi biti među prvima, je li tako? Kur'an kaže nešto drugo. Bismillahirrahmanirrahim, kuntum hajre ummetin uhriđat li naste morune bil ma'rufi veten heune anil munker vetu minune bila. Vi ste, kaže, najbolji umet koji se pojavio od ljudskog roda. Vi tražite da se činu dobra djela, odvraćate od zlih djela i vi vjerujete u Allaha. Dakle, Allah Đelešanu govori da mi kao sljedbenici Muhammeda, kojeg nam je on poslao kao milost, smilovao nas, odabrao nas, da smo mi najbolji umet. Svi ovi ostali umeti, sljedbenici ostalih ranijih poslanika jesu dobri, ali Muhammed s.a.v. je kao najbolji i Allah Đelešanu mu je izabrao najbolje ljude. Dakle, druga stvar jeste, koja je spomenuta ovdje u Kur'anu, druga metoda pozivanja vajuzekihim, da ih očistiš. Da očisti Boži poslanik sa sveme vjerovanje i da nas očisti od grijeha kako bi mi očistili našu pobožnost. Da očisti vjerovanje poslanik sa sveme, najkrupniju stvar koju uradio i prvu najkrupniju stvar koju uradio kada je svoje meku jeste očistio Kjabu od lažnih kipova. Dakle, da očisti vjerovanje, da uspostavi čisti tevhid vjerovanje Allaha jednog i jednica tog i da nas očisti od grijeha, da nam pokaže metode i puteve kako da se očistimo od grijeha. Dalje, kaže, vojuali muhumul kitabi, da ih naučiš knjigom.
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio živi Kur'an koji hoda i on je ujedno i recitirao sahabima Kur'an, ujedno i tumačio Kur'an, ujedno im prenosio i suštinu, intenciju Kur'ana, ujedno i tedžvid Kur'ana, ujedno i praksu Kur'ana. Peta stvar koja spominje jeste vel hikme, i da ih mudrosti naučiš. Oni su imali neke mudrosti koje su bile vezane za njihove kipove. Kad je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Kur'an, onda su se sve mudrosti vezali za Allaha i proizišle iz Kur'ana, iz objave, iz Muhammedovog s.a.v. govora, pa je Boži poslanik s.a.v. kao Muhammed odabranik, potvrđen, opunomoćen njegov govor u Kur'anu, iz njegovog govora i poziva, izlazi samo mudrost. Bez obzira da li Boži poslanik nekada kaže tri riječi, pet riječi, manju ili veću rečenicu. Dalalim mubin, jer su oni bili u očitoj, jasnoj, očiglednoj zabludi. Da ih izbaviš iz zablude, to je jedna od najvećih blagodati, da je Muhammed s.a.v. izbavio čovječanstvo zablude i pokazao im svojim primjerom pravi put. U stvari, ovo se veže za početak ajeta, da nam je Allah dragi svima nama milost ukazao i trebamo se posebno u našim dobama zahvaljivati što smo ummet Muhammedov s.a.v. Jer u jednom hadisu stoji da je Muhammed s.a.v. rekao: prolazit će ummeti, ali kad dođe moj umet, on će, kaže, prekriti horizont brda i doline. Kad budete, kaže, vi kao sljedbenici prolazili, raniji poslanici će gledati u vas i reći će: subhanallah, skoro svaki od ovih je mogao da bude poslanik. Subhanallah, čudit će se poslanici i reći će: skoro svaki od ovih je mogao da bude poslanik. Pa je Boži poslanik rekao: kad bi imalo pejgambera posle mene, to bi bio ko? O? Omer. Omer. Omer radi Allahom. Sljedeća metoda jeste, koja sadrži u suri Ahzab 45. ajetu, gdje glasi: bismillah rahman rahim, ja je nebiju ina erselnake šahiden wa mubeširen wa nadhira. Dakle, spominje se ovdje izraz šahid, svjedok. Da Boži poslanik s.a.v. ljudima svjedoči na najbolji mogući način i da kao svjedok na dunjaluku uvijek gleda da olakša. Uvijek gleda da oprosti, uvijek gleda da pomogne. Bil haqi, dakle u sljedećem ajetu sure Fatir, spominje se 24. Ina erselnake bil haqi bashira wa nadhira. Mi te šaljemo sa istinom kao obveseljivača, donosioca radosnih vijesti. Dakle, bil haqi, sa istinom. Allah Dželešanu govori da je Muhammedov govor istina. Pa su nekada mušrici i idolopoklonici pokušali da nađu grešku Muhammedu s.a.v. Pa nisu mogli da nađe nikako, pa ponovo i jedne prilike su prigovarali onim učenim ashabima koji su bilježili, pisali hadise od poslanika. Kaže: vi pišete od poslanika sve što čujete. Kaže: jeste. Jer on, kaže, čovjek, kao što vi muslimani kažete, jeste. Jer se on nekad naljuti, jeste. Jer je on nekad žalostan, jeste. On nekad razočaran, jeste. I ti vi sve to pišete. Jeste. Pa kako je to moguće? Kad je on ljut da vi pišete. Pokušali su da unesu sumnju u povjerenje i ljubav ashaba prema poslaniku. Ko što sad to rade neki zapadni mediji, da ih ne citiram, nije im ovdje mjesto ni čast, u ovome mjesecu ljubavi, mjesecu poslanika, vrijeđe nam poslanika. U stvari, to kod nas treba da urodi kontraefektom, da ga mi sve više volimo i da ga slijedimo i da što više salavata na njega učimo. A salavati su odabrane dove na poslanika, ništa drugo. I onda su došli ti ashabi, učeni, pametni, kažu: Allaho poslaniče, ljudi kažu da se ti ljutiš, da si ti nekad razočaran i tako dalje, i mi to sve pišemo. Boži poslanik je rekao tome ashabu: sve piši od mene. Tako mi onoga u čoje ruci moja duša, iz ovih ustine izlazi ništa drugo sem istine. To ne može ni jedan čovjek na svijetu. To toliko perfektno nije mogao ni jedan poslanik na svijetu.
mada su svi poslanici kod Allaha isti, Ali je jedan najbolji i od njega se sve zapisuje. I Allah Dželšanu je opunomoćio Muhammedov govor salaseleme u Kur'anu u suri Neđem u 3. i 4. ajetu, gdje Allah uzvišeni kaže: "Ve ma jentiku anil heva in huve ila vahin juha." On ne govori po hiru svome, to je objava koja mu se stavlja do znanja. 7 načina imalo objave kako je Muhammed salaseleme primao Kur'an i tumačio ga. Sljedeća riječ koja se spominje ovdje jeste beširun, radost. Poslanik koji je donosio radost. Ovo je jedna posebna tema. Dakle, poslanik alejhiselam kad je pozivao ljude, ljudski rod, prvo bi im govorio o vrijednostima djela, fadailul a'mal, posebna literatura koja govori o vrijednostima djela, vrijednostima svih farzova, obaveza, vađiba, suneta. Prvo im je govorio o vrijednosti da ih privuče. Wa nadhira, ovdje se spominje riječ nadhir, opomena. Boži poslanik bi prvo govorio istinom, govorio bi kao učitelj, govorio bi jeli kao jedan koji će svjedočiti, uvijek sa svojim djelom pokazati, donosio bi radost i ponovo posle jeli donosio bi opomenu. Nakon toga bi donosio opomenu. Ali kad bi Boži poslanik s.a.v. opominjao ljude, to bi bilo uvijek sa nekom poukom, neziren opomena. Sljedeća metoda poslanika s.a.v. jeste da cilj te opomene probudi kod Allahovi robova strahopoštovanje i bogobojaznost. A to jeste sadržano u suri El-En'am u 51. ajetu. Gdje kaže bismillahirrahmanirrahim: "Vazir bihi allazine jehafune e jahšurune ila rabbihim. Lejse lehum min duni valijum vela šufjun la lehum jetekun." U prijevodu i kaže: opominje ljude Kur'anom. Oni koji strahuju da će pred gospodarom svojim stati i sakupljeni biti. Kad osim Allaha ni zaštitnika, ni zagovorača, ni pomagača neće imati. Da bi se Allaha pobojali. Ovdje se sadržavaju dvije riječi, dvije metode. Jehafune, opominji ih na strahopoštovanje. Strahopoštovanje. Nigdje u Kur'anu ne piše da mi se trebamo samo plašiti od Allaha Dželešanuhu kao da je Allah dragi neuzubila neko strašno biće, ili kao da Allah Dželešanuhu neuzubila jedva čeka da nas kazni. Nego strahopoštovanje da svojim grijesima ne izazovemo Allahovu Dželešanuhu ljutinu. Stvari, čovjek treba previše da uradi grijehova velikih i teških, ili da u stvari čitav njegov život budu grijesi, pa da onda možda naljuti gospodara svjetova. Zašto to govorimo? Zato što Allah Dželešanuhu postavio sebi pravilo u jednom hadisi kuci, rekao je: moja je milost ispred moje ljutine, moja milost prednjači u odnosu na moju ljutinu. Uvijek Allah Dželešanuhu želi da prvo oprosti i gleda, iznalazi načine prvo da oprosti. Poslanik s.a.v. ovaj način je bio prvo milost. I zato kuranski ajet stoji, kojeg svi znate: "Vemar sernakile rahmetelil alemin", mi smo poslali tebe Muhammede kao milost. Pa jeste, dolazi jedan čovjek, u ovom je u vjerodostojno sahih opisano, dolazi jedan čovjek i kaže: "Allaho poslaniče, ja sam oženjen, učinio sam blud, došao sam da se izvrši nada mnom šerijatska kazna i da se oslobodim toga grijeha." Boži poslanik kaže: "Vrati se." Dakle, nakon što je uspostavljen šerijat, on dođe da se izvrši šerijatska kazna i da mu se grijeh oprosti. Jer kad se nad nekim izvrši šerijatska kazna i on prihvati da mu se izvrši šerijatska kazna, grijeh mu oprošta. Boži poslanik s.a.v. kaže: "Vrati se." On dolazi drugi put. Boži poslanik kaže: "Vrati se." I kaže ashabima: "Raspitajte se ko je on." Oni su rekli da je on jedan pametan čovjek iz svoga plemena, jedan od najpametnijih. On dođe treći put: "Allahov poslaniče, ja sam oženjen, učinio sam blud, došao sam da me kazniš." Treći put dođe. Boži poslanik kaže: "Vrati se." I kaže ashabima: "Detaljno ispitajte ko je on, psihički, porijeklo, intelektualno." I oni su otišli u njegovo pleme, u njegov narod, ispitali. I došli mu se izvještajom: "Allahov poslaniče, to je jedan čovjek pametan. U stvari, odnosno, jedan od najpametnijih ljudi i on zna šta radi, učinio je grijeh i hoće da se kotariše grijeha još na ovome svijetu."
Čovjek dolazi četvrti put. Allahov poslaniče, ja sam učinio blud, ja sam ženjen čovjek, došao sam da me kazniš. Šta je Boži poslanik uradio? Žao mu je bilo. On je jedva čekao da oprosti, a ne da kazni, ne da obruka, ne da oljaga čovjek. Pa makar i velikog grešnika kao ovaj. Šta je Boži poslanik uradio? Rekao je ashabima, vi uradite kaznu. Neću da dušmani govore kako Muhammed kažnjava svoje ashabe. Žao mu je bilo. Dakle, to su jedne metode koje su fascinantne, koje Boži poslanik sa srem jedva čekao da sakrije, da prikrije, da oprosti, da umanji i kaže njegova supruga Aisha, koja ga je poznavala kao muža, kaže uvijek, kad bi Boži poslanik trebao nešto da odluči, da se njegova riječ tu dovede u pitanje, da kao odluka bude, uvijek bi, kaže Boži poslanik, tražio lakši način. U okvirima Kur'ana, u širini kur'anskih propisa, razumijevanje, suština i intencije Kur'ana uvijek bi gledao da na najlakši mogući način jeli, uradi bilo koju sankciju. Lalekum yattakun, u ome ajetu je sadržano, kaže da vas pozove na bogobojaznost. Stvari Boži poslanik sa seleme, prvo kao učitelj poziva da slijedimo istinu, da je poslat svim ljudima, njegov poziv je širok, do sudnjega dana obuhvaćen. Boži poslanik je beširun ve nadirun, donosi radost, donosi opomenu, donosi mudrost, objašnjava Kur'an i tek nakon toga opominje na najljepši mogući način i tek nakon toga ljudima govori da trebaju strahovati zbog grijeha svojih prema Allahu Dželešanuhu, da trebaju biti bogobojazni i nakon toga dobija još jedan ajet. I sure El-Enfal ajet koji je bio radost svih ljudi u njegovom vremenu, 33. ajet sure El-Enfal. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. U prijevodu kaže Allah Dželešanu i Muhammede neće kazniti dok si ti živ među njima. Dakle, Allah Dželešanu neće poslati muslimanima kaznu, musibet, katastrofe neke ogromnih razmjera dok si ti živ. Dakle, iz ljubavi prema poslaniku Allah Dželešanu neće da kažnjava ljude. Ali šta se dešava nakon što poslanik preselio najljepše društvo? Šta se dešava sa nama nakon što je on preselio? Drugi dio ajeta također je Allahova Dželešanu milost, pa kaže i Allah ih neće kazniti sve dok neki od njih moli da im se oprosti. Dakle, ovdje imamo dva metoda. Neće kazniti tvoje drugare, tvoje ashabi, muslimane, muslimanke dok si ti živ iz ljubavi prema tebe. Drugi metod, neće kazniti Allah Dželešanu nikoga i nakon tvoga preseljenja na ahiret sve dok oni mole za oprost. Šta to znači? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kaže Allah Dželešanu mi je objavio dvoje. Kaže da ih Allah Dželešanu neće kazniti dok sam ja među njima i da ih Allah Dželešanu neće kazniti poslije preseljenja na ahirat sve dok mole da im se oprosti. Pa kaže kada ja odem na ahiret, kad ja preselim na ahiret, ostavit ću vam traženje oprosta sve do kijametskog dana. Pa u tome kontekstu, dakle, kogod traži oprost od Allaha Dželešanuhu, pa kaže Muhammed s.a.v. da je Iblis rekao i zakljao se Allahu, tako mi tvoje veličine i uzvišenosti, ja ću se truditi da ti ih sve zavedem, da ih na nepokornost navede. Allah Dželešanuhu mu je uzvratio Iblisu, rekao je tako i moje veličine uzvišenosti, ja ću im uprkos tebi uvijek opraštat dok me god budu molili. Pa je Allah uzvišeni rekao u hadisi kuci, robe moj, da dođeš na sudnjemu danu, ja sam se od tvoga hadisa od radosti puno puta naježio. Pa hoću da tu vama radost prenesem. Allah Dželešanu kaže u hadisi kuci,
Kaže, robe moj, da dođeš na sudnjem danu meni, a tvoji grijesi kao brde i planine, a ne budeš mi u ničim širka činio druga, pripisivao, robe moj, ja ću te obasuti sa isto toliko oprosta. Ima li što ljepše od toga? Da mi dođemo pred Allahom Dželešanom sa velikim grijesima, sa malim grijesima, poput brda i planina koji se vuku iza nas, koji hoće da se strovale na naša pleća i da nas gurnu u džehennem. Ali ako Allaha budemo iskreno vjerovali i nikad nikoga u ni u čemu sa njim ne budemo ravnali, Allah uzvišeni se kune da će nas sa isto toliko oprosta obasiti. Molim Allaha Đelešanu da slijedimo poslanika milosti. Molim Allaha Đelešanu da ove metode poslanikove, kako ga Kur'an i Allah Đelešanu uče, da ih mi praktikujemo u našem odnosu prema Allahu Đelešanu, u našem odnosu prema poslaniku, voljenome, u našem odnosu prema najmilijima, prema muslimanima i nemuslimanima. Jer je Allahov Đelešanu poziv, Allahov Đelešanu poziv je upućen svim ljudima. I u islamu ima mjesta za sve ljude koji nisu muslimani da dođu u islam i da se spase. Zato Allah Đelešanu u Kur'anu poziva ja ejuhen nas, o ljudi, poziva sve ljude. Molim Allaha uzvišenoga da ne obaspe ljubavi prema njemu, ljubavi prema pokornosti njemu, poslaniku, muslimanima i nemuslimanima, da imamo lijepo mišljenje prema Allahu Đelešanuhu, vjernicima i nemuslimanima, za koje jedva čekamo da uđu u naš saf, da se spase džehennem i zarade dženet. Amin.